Mečevima 5. i 6. kola ovog vikenda se završava ligaški deo takmičenja po grupama u drugoj vaterpolo ligi Srbije. U grupi Jug vaterpolo klub Kraljevo dočekuje tim Goča iz Vrnjačke Banje. Meč je na programu u subotu, dok u nedelju u posljednjem 6. kolu Delfini sa Ibra gostuju ekipi Požarevca. Kraljevo je u četvrtak bilo domaćin konferencije klubova Šumadijsko-Raške fudbalske zone. Liga od 14 klubova startuje 20. avgusta, neće biti vanrednih kola, a kako se na kraju sezone liga krati na 12 klubova, posebno će biti izražena borba za opstanak. Kraljevo u ovom rangu takmičenja predstavljaju Sloga, koja će u prvom kolu gostovati Koričanima, Karađorđe iz Ribnice, koji gostuje Gruži, i Polet iz Ratine, koji će na startu nove sezone igrati u gostima sa Mokrom Gorom iz Zubinog Potoka. Debitant u ovom rangu takmičenja, Napredak iz Gračaca, će na startu sezone ugostiti Trepču iz Kosovske Mitrovice. Fudbaleri Kraljevačke Sloge ovog vikenda gostuju Spartaku iz Trnave kod Čačka u novoj kontrolnoj utakmici pred start nove sezone.